Mladi pijanista Luka Laović je svojim prvim solističkim koncertom u javnoj ustanovi Centar za kulturu uspio oduševiti veliki broj okupljenih sugrađana koji su pružili podršku ovom talentovanom muzičaru i budućem studentu Muzičke akademije u Sarajevu. Ovaj koncert predstavljao je ispunjenje jednog od najzahtjevnijih zadataka na Lukinom muzičkom putu. U izjavi za našu televiziju nakon koncerta Luka je podijelio svoje iskustvo i viziju nastavka svoje karijere i obrazovanja. Nama je svakako čast što razgovaramo sa jednim mladim talentom kao što si ti, a za početak nam reci šta te privuklo da odabireš upravo Pljevlja za svoj prvi solistički koncert, ako izostavimo činjenicu naravno da je ovo tvoj rodni grad. Postoji li još neki poseban razlog za to? Pa sigurno da je neki logičan sled događaja bio, pošto sam završio Podgorici, da mi prvi solistički koncert bude u Podgorici, ali za Pljevlja sam se odlučio, pored što mi je rodni grad. To su moji ljudi i mislim da mi je to najteže da nastupam pred svojom porodicom, svojim drugovima i drago mi je, iznenađen sam što je bilo dobro ispunjena ova sala. Kao što smo naglasili, večeras si se suočio sa jednim od najzahtjevnijih zadataka na svom muzičkom putu, dosadašnjem muzičkom putu. Za tu priliku reci nam koji muzički repertoar si pripremio za našu publiku. Ja sam noćas svirao na početku preludijum i fugu od Baha broj 18. Svirao sam Chopinovo etido opus 25 broj 9, svirao sam Rapsodiju H-moll od Brahmsa i patetičnu sonatu od Beethovena. Sam na sceni, izvodeći svoj prvi solistički koncert, vjerujemo da je tvoj emocionalni doživljaj bio jedinstven. Kakav je bio osjećaj? Sigurno bio jedinstven, najjedinstveniji od svih do sad. Ovo mi je bila želja ko mali kad sam bio da napravim neki koncert. Sad mi se ukazala prilika i potrudio sam se maksimalno. Luka je opisao kako je započeo svoje muzičko putovanje, istakavši strast i predanost koju uvijek osjećao prema klaviru. Izrazio je zahvalnost prema svojim mentorima i podršci koju je dobio od svoje porodice i prijatelja. Pa, osnovno muzičko obrazovanje sam počeo od muzičkoj školi u Pljevljima i počeo sam sa klavirom. Zato smo to noćas se posvetili noć klaviru najviše. To je prvi instrument koji mi je privukao pažnju, koji sam se javno, što se kaže, zaljubio i u koji sam posvetio svo vrijeme. Prvi su talenta primijetili, naravno, moji roditelji koji su bili istrajni sa mnom. Tu smo sad jesmo. Sigurno da je bilo teško, ali trudili smo se. Tvoj razvojni put i usmjerenje karijere započeli su, kao što sam rekao, u osnovnoj muzičkoj školi u Pljevljima. Možeš li nam opisati kako je taj period izgledao i postoji li nešto posebno što te emotivno veže za tu fazu tvog odrastanja u muzičkom smislu? Sigurno da postoji. Ta osnovna škola je bila mjesto gdje sam se zaljubio muziku, što se praktički kaže, najviše je kroz druženje, jer je sve bilo malo ono drugačije i posvećeno toj nekoj dječjoj varijanti, što bi se reklo, tako da sigurno najposebnije mjesto u srcu ima ta prva osnovna škola u Pljevljima. Stoji li neka posebna anegdota iz tog perioda? Pa ti prvi nastupi su svi imali neke svoje anegdote, ono, ko mali, prepanete se, suze, je li dobro pertle, je li dobro ruka, vamo tamo, tako da je to sve normalno. Odlaziš u Podgoricu, srednjoškolsko obrazovanje nastavljaš u umjetničkoj školi osnovnog i srednjeg muzičkog obrazovanja za talente Andre Navara. Kakve su bile ove 4 godine? Turbulentne i prolećele. Težio sam od malih nogu i osnovnoj kad sam bio upišen tu srednju muzičku školu, odabrao sam srednju muzičku školu za talent Andre Navara u Podgorici i s tom odlukom možda nisam pogriješio. Bolju školu, a i bolje ljude oko sebe nikad ne bi mogao ni da zamislim. To što sam očekivao, to sam maksimalno dobio. Ove 4 godine su iskreno prolećele, prve 2 su bile korone, to je bilo malo zeznutije, a i teže jer sam se odvojio prvi i drugi razred, a posle 3. i 4. uđeš u ritam, navikneš se i ovako su prošle. U doba pandemije koronavirusa obrazovne institucije su suočile sa brojnim izazovima i umjetnička škola Andre Navara nije bila izuzetak. Prema Lukinim riječima, ovaj period je bio posebno izazovan za školu i njene polaznike kako bi se prilagodili novim uslovima i nastavili s kvalitetnim obrazovanjem. Pa, moja škola, lično Andre Navara, mislim da smo radili smo svaki, mislim, mi smo jedina škola, kad niko nije radio, mi smo radili, imali smo taj online sistem, tako da tu nismo gubili, ali praksa i uživo s profesorom je drugačija stvar. Klavir je moćan instrument s obimom od čitavih 7 oktava. Može da zadovolji maštu izvođača i kompozitora u potpunosti. Po tome je svakako jedinstven. A harmonika? Ko što ste spomenuli, klavir je najdominantniji instrument muzičkoj, što kažu, on može da svira sam bez ikoga, a dok drugim instrumentima treba pratnja klavira. A harmonika je došla spontano. Možda relativno kasno. Počeo sam u prvom razredu srednje muzičke da je sviram, a sve u dogovoru s mojom porodicom, mojom majkom, tatom. Thank you.
kroz dosadašnje muzičko obrazovanje bazirao si se, kao što si sam rekao, na klavir. Međutim, mnogi ne znaju, evo, nisu znali da sviraš i harmoniku. Otkud interesovanje za taj muzički instrument? Pa, moj otac je harmonikaš, on svira harmoniku i on od malih nogu gledam njega i ugledam se na njega kroz tu neku drugu vrstu muzike. Sigurno da je mene najviše zanimalo i da sam baziranje posvetio klasičnoj muzici. A što se tiče harmonike, instrument koji izuzetno jako puno volim, u kojem sam se posvetio, koji je jako težak i ono, moji roditelji su tu bili najveća podrška, gdje sam ja i krenuo na privatne časove kod profesora Ivana Pekovića i nastavio ovaj dan danas. Koliko vremena i vježbe je neophodno, pored talenta, da se ovlada vještina muziciranja na klaviru i harmonicu? A što kažu, talent je 10%, radi 90%. Kad su ta dva instrumenta u pitanju, totalno različita, jako teška, vrijeme treba ono uskladiti da se vježba, ne da se vježba brzopleto ili nešto da se samo sjedi da bi se vježbalo, nego da se posveti pažnje razumijevanje tome što radi. Kao mladi pijaniste i predstavnik klasične muzike, kako vidiš budućnost iste u Crnoj Gori? Klasična muzika u Crnoj Gori je tokom mog odrastanja bila na niskom nivou. I što se tiče pljevalja, mislim generalno Crne Gore, ta situacija je sad malo bolja, ali mi se trudimo i težimo ka višem. Zato sam ja i noćas odlučio da prvi koncert bude u Prijeljima nekako, da probam da približim tu vrstu muzike. Kad je put tvoje karijere u pitanju, da li postoje neki ljudi čije mišljenje ti je veoma važno u samom procesu učenja i napretka, kao i podrške? Pa naravno, pored mojih majke i tate, jako uvažavam mišljenje mojih profesora, Bogdana Sanovića i Maje Basarab. To je bila moja profesorica klavira koji su bili istrajni sa mnom i koji smo uputili taj pravi muzički put. Posle večerašnjeg koncerta, šta je sljedeće? Sigurno nastavljaš sa svojim muzičkim obrazovanjem? Naravno, težio sam ka školovanju, sigurno sam da ću nastaviti u Sarajevo muzičku akademiju, to mi je bio neki cilj od početka i za sad sve ide kako treba. Na kraju razgovora Luka nas je oduševio još jednom izvedbom na harmonici, pokazavši tom prilikom neosporni talenat i ogroman trud koji uložio u svoje muzičko obrazovanje. Mi mu želimo da nastavi svoj uspješan put i nadamo se da će njegov rad u budućnosti biti prepoznat na široj kulturnoj sceni.